Kapital, Fokus, Tačno.net, Inforadar, Hercegovina Info i Žurnal. Šest bosansko-hercegovačkih portala pripremaju 4 filma o razvoju kineskog uticaja na ovom prostoru. Na koji način Kina na Balkanu provodi svoju strategiju Pojas i put? Zašto su ugovori plaćeni javnim novcem sa kineskim kompanijama tajni? Kako takvo poslovanje postiče korupciju u Bosni i Hercegovini? Odvija li se razvoj energetskog sektora po kineskom receptu? Da li su poslovi kineskih državnih firmi vezani i za stvaranje političkog uticaja? Zašto treba biti oprezan sa 5G mrežom kineskih proizvođača? Kineski put, pojas oko Bosne i Hercegovine.